Na dan 15. septembra daleke 1918. godine otpočela je odlučujuća bitka za proboj Solunskog fronta, oslobođanje majke Srbije od neprijatelja. Kada je srpska vojska potpomognuta savezničkim snagama nezadrživo krenula u oslobađanju naše otadžbine, u ovom trenutku prisjećamo se da je znak za proboj Solunskog fronta krenuo. 15. septembra 1918. godine završen je Prvi svjetski rat. Ostale su značajne za pamćenje i proučavanje bitke na Drini, Ceru, Kolubari, Bitolju, Kajmakčalanu, Mojkovcu i Solunskom frontu i mnoge druge. U njima su starešine i ratnici srpske i crnogorske vojske bili dostojni čuvari vojničke časti i dostojanstva. Njihova hrabrost vekovima će činiti neiscrpnu inspiraciju budućim pokolenjima u našoj zemlji. Po završetku rata 1918. godine u opustošenoj zemlji preživjeli rezani oficiri i ratnici nisu htjeli da budu pasivni posmatrači teških prilika u zemlji. Jer su ostali neobezvedjeni ratnici, ratna siročad, puno invalida i niz problema koji traže hitno rešavanje. Zato 15. septembra 1919. godine u Beogradu dolazi do osnivačkog kongresa na kome se osniva Udruženje rezenih oficira i ratnika. Udruženje dobiva veliki ugled jer pomaže u rešavanju problema koji su ostali posle rata i statusnim pravima svojih članova, a od 1938. godine bave se i obukom svog članstva. Udruženje od početka ima veliki uticaj u životu zemlje, tako da 1926. godine udruženje već broji 12.000 rezenih oficira i 4.000 ratnika. U udruženju su bili predsjednik vlade Nikola Pašić, 7 ministara u vladi i 70 narodnih poslanika, kao i puno profesora univerziteta i državnih savjetnika. Udruženje je bilo učlanjeno u Međusavezničku federaciju ratnika pod nazivom FIDAK, koji danas postoji, sa sedištem u Parizu. U NOR-u rezeni oficiri su bili nosioci vojnih znanja i veština, kao i u svakom ratu. Da napomenem da u našoj istoriji uvijek smo se branili od osvajača i puno je primjera da su članovi naši nosioci brojnih medalja i ordena dobijenih u ratu, a u miru su borci za bolji i srećniji život. Zato od 1952. godine do 1992. godine, pa i danas, naša organizacija se ispoljava kao društvena organizacija od posebnog značaja u sistemu odbrane zemlje i ima vanstranački status. I danas naše udruženje organizacija ima sljedeće zadatke. Negovanje tradicija rata i očuvanje spomenika i slavne prošlosti. Negovanje patriotizma, rodoljublja i humanizma. Obuka rezenih oficira i podoficira. Rešavanje zakonodavnog pravnog položaja udruženja organizacije, jer 80% čine u odbrambenim snagama zemlje naši članovi u oficirskom kadru. To se pokazalo i u posljednjem ratu agresije na našu zemlju od strane zločinačke NATO agresije 1990. godine, koja je trajala 78 dana od 24. marta do 9. juna.